U plavoj sali gradske kuće promovisan je 20. zbornik radova Tehnologija, kultura i razvoj, u kom je predstavljen 21 rad sa prošlogodišnjeg naučnog skupa održanog na Paliću, koji se bavio sa dve teme: društva i ekonomije Balkana 2020, vizije i mehanizmi razvoja privrede, obrazovanja, istraživanja i kulture i razvoj zasnovan na znanju, ekonomske, organizacione i institucionalne osobenosti. Iako je bilo prijavljeno preko 50 autora i koautora, u zborniku se našao nakon recenzije 21 rad i ti radovi su inspirisani ili posvećeni zaključcima prethodnog skupa koji je održan u Tivtu i koji se bavio deformitetima i neuspesima do sada obavljene tranzicije. Na neki način rasprave su nastavak tog prethodnog zaključka da je nužan tranzicioni zaokret koji smo mi nazvali nova tranzicija, jer se pokazalo da u ovih 12 godina koje smo mi posvetili rad na skupu je bio posvećen ključnim problemima ulaska zemalja Zapadnog Balkana na Evropsku uniju, ali da je tokom 12 godina stanje svih sistema loše, političkog sistema, socijalnog sistema, institucionalnog, obrazovnog, zdravstvenog, istraživačkog, inovacionog i da je nužno napraviti, kažem, tranzicioni zaokret, napustiti tekuću tranziciju i skicirati vizije za novu tranziciju. Stoga je rad skupa posebno bio posvećen traženju onih institucija, onih politika, mehanizama i aktivnosti koje bi stanje zemalja Zapadnog Balkana približilo proseku zemalja članica Evropske unije, da se što pre napusti periferija Evrope na kojoj se danas praktično nalaze sve zemlje Zapadnog Balkana. Ja mislim da mi na bazi iskustava i zemalja u tranziciji i uopšte kao jedno društvo koje je zakasnelo na tranziciju, koje je imalo, kažem, niz slabih i propuštenih prilika i gde tranzicija veoma prolongirana i dugo traje, može ta iskustva implementirati u svoje strategije. Znači, za društvo gde protagonisti, intelektualci, politika i druga elita zna šta hoće, u kom pravcu želi da ide društvo, ako ima jednu dugoročnu strategiju, da može izbeći te slabosti koje su se pokazale. Jer uvijek iskustvo i istorija služe za to da se to kritički prevrednuje i da se izbegne to. Ali da li naši političari to slušaju? Pa to, da li političari, znate da mi tu imamo poseban problem sa nekompetentnom političkom elitom i da je to glavni uzrok svih naših ove posrtanja i ove posrnule demokratije i ovog usporenog hoda ka Evropskoj uniji, da je to glavni uzrok u domenu politike, iz kojih razloga je onda i u ekonomskom miljeu došlo do jako, jako sporog napretka. Znate da ključan faktor jeste nivo profitabilne međunarodne konkurentnosti koji je simbol pozicije svake zemlje pa i Srbije, gde je njeno mesto u nekoj konstelaciji regionalnoj, evropskoj ili bilo koje drugoj.